Ministar prosvjete i kulture Republike Srpske Dane Malešević i načelnik opštine Gradiška Zoran Adžić obišli su kabinete za praktičnu nastavu i nedavno renoviranu fiskulturnu salu Srednje stručne i tehničke škole u Gradišci. Sredstva za ove radove obezbjeđena su zahvaljujući lokalnoj upravi i resornom ministarstvu. Prije nekoliko dana je konačno završeno renoviranje, a uključila je zamjena LED svjetala sa starom dotrajalom rasvjetom, krečenje, postavljanje mreže na bini kao zaštitu, nekakvu barijeru, da bi omogućili učenicima da obavljaju časove gimnastike i zamjena poda. Ukupan iznos svih tih poslova je negdje oko 51.000 maraka. S ponosom možemo ovdje reći da je lokalna uprava u suradnji sa Ministarstvom prosvjete ovdje uložila značajna sredstva da bi poboljšale uslove za obavljanje nastavnih i vannastavnih aktivnosti. Prije svega opremljena su dva kabineta za potrebe medicinske škole i za frizersko tehničare, a s druge strane ovdje smo u ovoj fiskulturnoj sali koja je zaista pretrpila kompletnu obnovu od poda do stropa, mogu slobodno reći. Znači, u smislu energetske efikasnosti ovdje je uvedena LED rasvjeta, znači smanjeni su značajno troškovi električne energije za rasvjetu ove fiskulturne dvorane. A ovdje je stavljen je savremeni novi pod gdje su stvoreni svi uslovi da se može, znači, obavljati ne samo školske aktivnosti, nego i vanškolske aktivnosti, sekcije i odigravanje utakmice. Ova škola dobar je pokazatelj da se zajedničkom saradnjom opštine, škola i ministarstva može uraditi dosta toga, kaže ministar Malešević. On smatra da će se donošenjem novog zakona o srednjem obrazovanju stanje u ovoj oblasti poboljšati. Prvo, kad je u pitanju saradnja škole i privrede, pa bilo to na lokalnom ili republičkom nivou, mora ta saradnja se dići na viši nivo. Bez saradnje škole i privrede nema zanimanja koja su potrebna privredi. Resorno ministarstvo će zajedno sa opštinom Gradiška u toku ove godine realizovati slične projekte, čiji je cilj stvaranje boljih uslova za rad u školama.